Nam je velika čast i zadovoljstvo da treću godinu za redom okupujemo najbolje učenike takmičenja iz istorije sa teritorije Pirotskog upravnog okruga. Posebno zadovoljstvo je što smo napravili odličnu saradnju sa Arhivom Pirota i sa udruženjem istoričara Pirota, naravno uz podršku svih srednjih škola Pirotskog okruga. Ove godine smo nastavili kontinuitet i niz sjajnih rezultata iz prethodnih godina, što samo pokazuje odličan rad i nastavnika istorije, ali isto tako i veliki trud i zalaganje samih učenika koji su izabrali istoriju za takmičenje. 37 učenika je učestvovalo na okružnom takmičenju. Odluka naša je da učenici koji su učesnici okružnog takmičenja i državnog nivoa takmičenja dobiju nagrade. Naravno, dvoje najboljih ove godine na državnom nivou takmičenja dobit će i posebne nagrade i priznanja. Vrlo je važno da nastavnici učestvuju u njihovom procesu. To je dug proces koji počinje u septembru mesecu i učenici koji prolaze obuku i pripremu za takmičenje znaju o kakvom zaista radu je mentorskom radu reč i posebno zahvalno s mojim kolegama koji zaista marljivo i sa puno ljubavi i truda rade sa decom da bi dostigli ove nivoje. Istorija se uči i u srednjim stručnim školama sa određenim fondom časova kao i gimnazijima i takmičenje se organizuje za učenike srednjih škola, srednjih stručnih škola i gimnazija, tako da oni učestvuju ravnopravno na okružnom i na državnom nivou takmičenja. Naravno, testovi su prilagođeni nastavnim planovima i programima učenika i srednjih stručnih škola i gimnazija. A posebno nam je drago, naravno, i to ste lepo konstatovali, da i učenici srednjih škola, koji imaju svega jedan ili dva časa nedeljno istorije, oni zaista postižu dobre rezultate zajedno sa gimnazijalcima koji imaju više veći broj časova, ali naravno, kažem, još jedni testovi su takvi napravljeni u skladu sa nastavnim planovima i programima za učenike srednjih stručnih škola i gimnazija.